Pripadnici četiri najveća sindikata protestovali su danas na trgu Nikole Pašića i još jednom pozvali vladu i ministra Srđana Verbića da i ne smanjuje plate u okviru vladinih mera štednje. Od oko 1760 škola u Srbiji u potpunoj obustavi rada je 25%, a 75% radi, uključujući i 304 škole koje rade skraćeno 30 minuta. Rekao je pomoćnik ministra prosvete Zoran Kostić i objasnio da izgubljeni časovi moraju biti nadoknađeni. Iz ministarstva prosvete podsećaju da je pitanje štrajka regulisano zakonom o osnovnom obrazovanju i vaspitanju i da bi prosvetni radnici koji štrajkuju mogli da ostanu bez dela zarade. Ljudi imaju pravo na štrajk, koji je regulisan zakonom o štrajku, zakonom osnovnog sistema, zakonom osnovnom i zakonu o srednjem obrazovanju, ali nemaju pravo na obustave rada. Samim tim, direktori su nadležni za sve što se dalje bude dešavalo i oni su ti koji moraju voditi evidencije o svemu onome što se u njihovim ustanovama ovog trenutka dešava. Minimum procesa rada za nastavnika je izvođenje nastave u trajanju od 30 minuta po času u okviru dnevnog rasporeda i obavljanja ispita, a za stručnog saradnika 20 časova rada nedeljno. Ako nastavnici, odnosno stručni saradnici škole, učestvuju u štrajku, ne obezbeđujući minimum procesa rada iz stava 2 ovog člana, direktor škole pokreće disciplinski postupak. Ako nastavnici, odnosno stručni saradnici škole, učestvuju u štrajku, ne obezbeđujući minimum procesa rada, direktor škole pokreće disciplinski postupak. Po nezvaničnim informacijama, u 78 škola u Novom Sadu danas je štrajk. U nekima je potpuno obustava rada, a u nekima su časovi skraćeni na 30 minuta. Gledano u Vojvodini od nekih 45-6 povereništava, 30 je obustavilo potpuno nastavu, a ostali su imali skraćene časove. U Novom Sadu nezavisnost je imalo u potpunoj obustavi oko 8 škola. Na protestu ispred Doma sindikata, predsjednik Granskog sindikata prosvete Nezavisnost Tomislav Živanović zahvalio se okupljenima, koji su došli da poruče vlasti da je prosveta u katastrofalnom stanju i da prosvetni radnik nije više radnik, nego prosvetni jadnik. Prosvetari u Srbiji imaju dva zahteva. Prvi je da vlada odustane od najavljenog smanjenja plata za 10%, a drugi da se u celoj javnoj upravi uvedu platni razredi po osnovi školske spreme, kako se ne bi više dešavalo da profesori imaju manju platu od šofera ili sekretarice u opštini, što je danas slučaj.